Američki ministar financija Janet Yellen rekla je juče da će Sjedinjene Američke Države u narednim sedmicama početi da šalju 4,5 milijardi dolara pomoći koju je Kongres u budžetu naveo kao direktnu podršku Ukrajini. Američki predsjednik Joseph Biden upozorio je ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog da će biti teško iznova tražiti novac od Kongresa Sjedinjenih Američkih Država ukoliko nastavi da se žali da ne dobija dovoljno pomoći, piše američki list Washington Post, pozivajući se na bivšeg zvaničnika Bele kuće. List navodi da od početka sukoba u Ukrajini u februaru Zelenski i njegovi zvaničnici neprestano od Sjedinjenih Američkih Država i drugih zapadnih država traže da im se prebacuje dodatna vojna i finansijska pomoć, naoružanje i da se uvode sankcije Rusiji, uprkos činjenici da je Washington poslao ogromne količine pomoći. Prema rečima bivšeg zvaničnika Bele kuće, Biden i Zelenski su redovno razgovarali telefonom i američki predsjednik je u jednom trenutku od ukrajinskog predsjednika zatražio da prestane da govori da je pomoć nedovoljna, jer se pri tom čini da je nezahvalan. Američki ministar financija Janet Yellen rekla je juče da će Sjedinjene Američke Države u narednim sedmicama početi da šalju 4,5 milijardi dolara pomoći koju je Kongres u budžetu naveo kao direktnu podršku Ukrajini. Početkom oktobra Bela kuća je saopštila da je Biden potpisao nacrt zakona koji sadrži 12,4 milijardi nove pomoći Kijevu, uključujući 4,5 milijardi dolara ekonomske pomoći ukrajinskim vlastima. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.